Tako je, Boro, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima, našem uredniku. Hvala vam na ovim lepim rečima iz studija. Tako je, kao što si rekao, sa mnom ovog jutra Bojan Ranđelović, pomoćnik gradonačelnika Pirota. Bojane, dobro jutro. Dobro jutro. Danas pričamo o nekoliko tema, poseta Sem Fabricija Pirotu, da čujemo, oni su obišli nekoliko lokacija, bilo je lokacije i koje nisu obišli, pa da čujemo šta sve to grad Pirot realizuje i na koji način sve Evropska unija pomaže našem gradu. Pa kao prvo, hteo bih da ti čestitam osvajanje nagrade za najbolji debitanski film. Hvala. Čast i želim ti uspeha u daljem radu, nisam znao da se baviš i rediteljskim poslom. Hvala najljepše. Pa prošle nedelje bio je 10. i 11. jula. Sem Fabrici, šef delegacije Evropske unije za Srbiju, je posetio Pirot. On je od 2017. godine stupio na dužnost zamenivši Majka Devenporta. I ovo je, i po njegovim rečima, prva poseta jednom gradu ili opštini iz istočne Srbije. I to je za nas jedna velika čast. Ova poseta se desila upravo iz nekoliko razloga. Prvi i najvažniji je razlog zato što je grad Pirot vrlo uspešan u realizovanju mnogobrojnih projekata preko granične saradnje. U razgovoru sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem, koji je to i napomenuo, ukupno zadnjih 10-15 godina realizovano je 29 projekata u saradnji sa Evropskom unijom. Vrednost investicije je 10 miliona eura, naravno uz naše učešće od 10-15%. Znači, uz učešće, projekti su realizovani uz naše učešće i našim novcem. Koji su najznačajniji projekti, da kažemo, ima svoju vrednost, ali da čujemo koji su to nekako najvažniji i za sam grad? Pa 2016. godine grad Pirot je u saradnji sa Evropskom unijom, odnosno preko projekata preko granične saradnje, realizovao 3 projekta, neki su još u realizaciji, neki su realizovani. Ukupna vrednost tih 3 projekata je 1.200.000 eura. Jedan od njih koji je i najznačajniji i po obimu investicija, da kažem i za neko naše kulturno nasljeđe, je rekonstrukcija i konzervacija Momčilovog grada, odnosno Pirotske tvrđave. Također znamo da je urađen projekat rekonstrukcije planinarskog doma u selu Dojkinci. Ove godine svakog časa treba da krenu u radovi na sređivanju dvorišta u planinarskom domu. Također je realizovan i projekat preko granične saradnje, preko Centra za socijalni rad, a to je nabavka opreme za pirotsko porodilište. Kao što sam rekao, jedan od tih projekata je obišao, bio je utvrđiv i oduševljen je radovima, kako radovi napreduju. I ta naša pirotska tvrđava, odnosno Momčilov grad, poprimit će jedan novi oblik i postaće jedna od glavnih turističkih atrakcija u samom gradu, koja će, nadam se, privući još veći broj turista nego što danas dolaze da obiđu pomenuti objekat. Najčešće sarađujemo sa gradovima iz Bugarske, tu je Montana. Da li se otvara mogućnost možda za još neku prekograničnu saradnju? Jeste nam Bugarska najbliža, ali imamo mi još zemalja sa kojima se graničimo. Znamo da postoje mnogi oblici saradnje. Na koji način možemo da i poboljšamo ovu saradnju? Pa upravo je to tema bila radnog sastanka gradonačelnika Vladana Vasića i gospodina Sema Fabricija. On je upoznat sa realizacijom mnogobrojnih projekata preko granične saradnje koje ostvaraju grad Pirot i baš zbog toga što smo bili vrlo uspešni u realizaciji projekata preko granične saradnje, što imamo kapaciteta da realizujemo, da napišemo projekat i da odvojimo naravno sredstva u budžetu za realizaciju istih, on je pozvao grad Pirot i gradonačelnika Vladana Vasića da u narednom periodu preko EU Pro projekta i nekih drugih projekata grad Pirot participira, odnosno učestvuje sa realizacijom novih projekata. Vrednost u narednih 2-3 godine tih projekata je 25 miliona eura i namenjen je lokalnim samoupravama u Republici Srbiji. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u Pirotu radi godinama i možemo da kažemo da je to zaista jedan uspešan tim. Kako vi iz gradske uprave znate šta će oni raditi, na koji način sarađujete i kako i ko sve koordinira tu saradnju kako bi upravo projekti bili realizovani i u određenom roku, ali da budu i upravo od javnog značaja? Pa da, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj upravo
i sa tom svrhom formirana kako bi što efikasnije ušle u pisanju, realizaciji projekata i prekograničnoj saradnji. Normalno postoji koordinacija između grada, gradske uprave Pirot i Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj u smislu opredeljivanja projekata i konkurisanja na projektima prekogranične saradnje u zavisnosti od interesa koji grad ima i u zavisnosti od vrednosti projekta za sam grad. Šta je ono što će se u narednom periodu raditi, evo za kraj? Pa evo, samo da napomenem, 2017. godine jedan od razloga posete je i upravljanje migrantskoj krizi. Gospodin Sem Fabrici i Evropska unija je donirala značajnu opremu graničnoj policiji za obezbeđenje granice. Također je posetio i četvrti kilometar. Grad Pirot je jedan od 18 migrantskih centara u Srbiji. I prošle godine smo realizovali projekat Otvorene zajednice, uspešne zajednice. To je jedan svojevrstan benefit lokalnim samoupravama koji na svojoj teritoriji imaju migrantske centre, tako da od Evropske unije smo dobili preko 100.000 eura za povećanje kapaciteta nekih lokalnih institucija, tako da je rekonstruisana sala za fizičko vaspitanje i sanitarni čvorovi u školi Dušan Radović. Sada se radi sređivanje dvorišta, tako da će ta škola da popremi jedan novi oblik i bit će atraktivna za upis đaka, tako što će značajno poboljšati svoju infrastrukturu. Također, Evropska unija preko istog projekta Otvorene zajednice, uspešne zajednice donirala vozilo za potrebe hitne pomoći. Vozila su zastarela, tako da ovim putem im se zahvaljujem zato što hitna pomoć ima 242 km puta, 88 naselja, zaseoka i sela koje obilazi. Mi smo takođe ove godine iz budžeta odvojili novac za nabavku novog sanitetskog vozila, tako da ove godine je hitna pomoć dobila dva nova džamper vozila sa potpuno opremljenom medicinskom opremom za potrebe naših pacijenata. Takođe, preko Centra za socijalni rad, isto preko istog projekta, angažovan je socijalni radnik koji radi u Centru za socijalni rad i koji odgovara povećanim potrebama Centra za socijalni rad i služit će našim korisnicima Centra za socijalni rad, a naravno i za potrebe migranata koji se nalaze na četvrtom kilometru. Vojne, hvala najlepše na ovom razgovoru. Svakako ćemo i u narednom periodu pratiti dešavanje. Hvala vama. Borivoje, evo, imali ste priliku da čujete koje su to važne investicije i šta se sve radi u Pirotu preko finansiranja zapravo Evropske unije, preko granična saradnja koja je veoma uspešna u Pirotu prethodnih već 10 godina, tako da ćemo i danas u informativnim emisijama svakako imati više informacije o ovome.